Početak pregovora sa Evropskom unijom trebalo bi da poveća obim stranih investicija, ali vlasti, posebno lokalne, moraju da rade na smanjenju biznis barijera, poručio je šef delegacije Evropske unije u Crnoj Gori Leopold Maurer. O privlačenju stranih investicija sa šefovima misije država članica Evropske unije u Crnoj Gori razgovarali su ministri ekonomije i financija Vladimir Kavarić i Milorad Katnić, kao i potpredsjednik vlade Vujica Lazović. Pregovori sa Evropskom unijom u svakoj državi značili su i rast stranih investicija koje su crnogorskoj ekonomiji prijeko potrebne. U onim zemljama sa kojim smo počeli pregovore o pristupanju povećavaju se strane investicije. To će se desiti sa Crnom Gorom, ali vlasti moraju da imaju pozitivan stav prema investitorima, posebno na lokalnom nivou, gdje sa vremena na vrijeme ima nekih biznis barijera za investicije. Što se tiče ekonomske situacije, problemi sa kapom i željezarom nijesu laki. Kriza je u čitavoj Evropi. Na sreću, neke od velikih ekonomija su još uvijek u dobrom stanju, pa se nadamo da će situacija ostati stabilna i u Crnoj Gori. I u vladi su svjesni da bez stranih investicija nema daljeg razvoja Crne Gore. Očekuju da će sa evropskim partnerima sačiniti zajedničku agendu koja će rezultirati većim brojem investitora iz Evropske unije. Nažalost, nismo zajedno stvorili jednu, rekao bih, pozitivnu atmosferu za strane investitore. Isto kao što mi nismo idealni, ne možemo očekivati, a naročito u periodu krize, da imamo vrhunske i najbolje investitore. I ono što je naš zadatak, dakle, ne samo vlade, nego kompletnog crnogorskog društva, jeste da stvaramo jednu pozitivnu klimu za strane investitore, i to je danas između ostalog bio jedan od naglasaka ovog sastanka. Posebno smo razgovarali o problemima sa kojima su suočene neke od kompanija koje se tiču izdavanja građevinskih dozvola, problemima sa administracijom, sa postupanjem administracije na lokalnom i na centralnom nivou, i to su sve one slabosti našeg sistema koje smo prepoznali i koje pokušavamo da otklonimo i da unapredimo sistem. Trenutno najveći problem crnogorskoj ekonomiji predstavljaju garancije izdate kapu, a ministar financija ponavlja da su u toku pregovori sa Deutsche Bankom kako bi se odgodila naplata ukupnih potraživanja.